Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji vežbamo zadatke koje mogu doći na kontrolnom, odnosno najverovatnije pismenom iz oblasti trougao u šestom razredu. Prvi zadatak, imamo neki trougao ABC. Znači imamo ovako neki trougao ABC i u tom trouglu imamo unutrašnji ugao alfa. Taj ugao alfa je po tekstu zadatka 47 stepeni 20 minuta. I imamo ugao beta, to je ovaj ovde ugao, i on je jednak 56 stepeni, 39 minuta i 12 sekundi. Potrebno je da nađemo nepoznati ugao gama. Mi znamo da je zbir tri unutrašnje ugla u trouglu 180 stepeni, dakle alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, a ugao gama ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo alfu i betu. Ajde, ja ću to prvo za početak da zamenim. Dakle, umjesto alfe ovde u ovoj našoj glavnoj formuli ćemo pisati 47 stepeni 20 minuta, pošto znamo da je alfa 47 stepeni 20 minuta, plus beta je, umjesto beta pišemo 56 stepeni 39 minuta 12 sekundi, plus gama da je jednako 180 stepeni. Odnosno, samo gama će biti jednako 180 stepeni minus otvorena zagrada, pa u zagradi 47 stepeni 20 minuta plus 56 stepeni 39 minuta i 12 sekundi. Gama će biti jednako, ajmo negde sa strane da saberemo 47 stepeni 20 minuta sa 56 stepeni 39 minuta 12 sekundi. Ovde imamo 0 sekundi. 0 sekundi, 12 sekundi, zbir je 12 sekundi, 0 plus 9 bit će 9, 2 plus 3 je 5, bit će 59 minuta, 7 i 6, 13, 3 pišemo 1, pamtimo, 1 i 4, 5 i 5, 10, bit će 103 stepena, 59 minuta i 12 sekundi, dakle gama će biti jednako 180 minus 103 stepena, 59 minuta, 12 sekundi, ajmo to sa strane opet negde da izračunamo. Dakle, od 180 stepeni je potrebno da se oduzme 103 stepena, 59 minuta, 12 sekundi. Mi ćemo zbog toga morati ovih 180 stepeni da napišemo da je 179 stepeni i 60 minuta, pa čak i ovih 60 minuta ćemo da rasporedimo da to bude zapravo 59 minuta, pozajmit ćemo 1 minut da bismo dobili 60 sekundi. I sad to oduzimamo, 60 minus 12 to je 48, 59 minus 59 to je 0, i ovdje imamo 179 minus 103, 9 minus 3 je 6, 7 minus 0 je 7, 1 minus 1 je 0, dakle dobit ćemo da je gama jednako 76 stepeni i 48 sekundi, to je to što se tiče ovog prvog zadatka. Drugi zadatak, imamo neki trougao ABC i u njemu imamo da je dat jedan unutrašnji ugao alfa i imamo dat jedan spoljašnji ugao beta 1, potrebno nađemo sve ostale uglove. Dakle, mi u trouglu imamo uglove alfa, beta, gama unutrašnje, a spoljašnji su alfa 1, beta 1 i na primjer ovako gama 1. Alfu imamo poznatu, dakle alfa je 48 stepeni, imamo beta jedan ugao koji je poznat da je 157 stepeni. Mi imamo situaciju, ako sabiramo jedan unutrašnji i njegov odgovarajući spoljašnji ugao, da je zbir uvek jednak opruženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni, dakle alfa plus alfa 1 je 180 stepeni. To jest, u ovom slučaju, umjesto alfe, po tekstu zadatka imamo da je alfa 48, pisat ćemo da ova jednačina sad izgleda 48 plus alfa 1 da je jednako 180, to jest alfa 1 ćemo naći tako što od 180 oduzmemo 48 stepeni, alfa 1 će biti jednako, 0 minus 8 ne može, 10 minus 8 to će biti 2, ovde više nije 8 nego 7, 7 minus 4 3, i ovu jedinicu prepišemo, dakle alfa 1 će biti 132 stepena, dakle dobili smo da je ovoga 132 stepena. Na isti način sada možemo da dobijemo i koliki je ugao beta, dakle imat ćemo da je beta plus beta 1 jednako 180 stepeni,
beta ne znamo kolika je, a umjesto beta 1 ćemo pisati 157 stepeni, da je jednako 180 stepeni. Beta će biti jednako 180 stepeni minus 157 stepeni. Beta će biti jednako 10 minus 7 je 3, 7 minus 5 2 i 1 minus 1 0, dakle dobit ćemo da je beta 23 stepena. Sad možemo da nađemo gamu. Mi imamo da je zbir sva tri unutrašnja ugla u trouglu alfe, bete i game jednaka 180 stepeni. Alfa znamo da je 48 plus beta znamo da je 23 i plus gama to treba da bude jednako 180 stepeni, a samo gama će biti jednako 180 stepeni minus pa u zagradi 48 stepeni plus 23 stepeni. Gama će biti jednako 180 stepeni minus 8 i 3 11, 1 pišemo, 1 pamtimo, 4, 2, 6 i 1, 7. Gama će biti jednako 180 minus 71, to će biti 109 stepeni. Gama je 109 stepeni. I na kraju nam ostaje da nađemo gama 1, to možemo na više načina. Jedan od najlakših načina u ovom slučaju je da znamo da je zbir game i game 1 jednak opruženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni, pa ćemo imati da je umjesto game pišemo 109 plus gama 1 jednako 180 stepeni, gama 1 će biti jednako 180 stepeni minus 109 stepeni, gama 1 će biti jednako 71 stepen. I time smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže, u jednokokrakom trouglu imamo neki ugao gama da je 73 stepena, potrebno je nađemo ostale uglove. Dakle, imamo jednokokraki trougao ABC, ovdje neka bude taj ugao gama pri vrhu koji je 73 stepena, nepoznati su uglovi alfa i beta. S obzirom da mi imamo jednokokraki trougao, to znači da su mu ovi kraci jednaki, a ako su mu kraci jednaki, to će značiti i da su mu uglovi koji su preko puta tih krakova jednaki, dakle ugao alfa je jednak uglu beta. Mi imamo situaciju da je zbir sva tri unutrašnja ugla u trouglu jednak 180 stepeni. E sad, alfu ćemo da prepišemo jer ne znamo taj ugao koliki je, plus umjesto bete ćemo pisati alfa, pošto su alfa i beta isti uglovi, uglovi istih dimenzija jednaki su, pa ne moramo pišemo dva različita slova za taj isti ugao, nego ćemo umjesto pišemo beta tu napisati alfa plus, a po tekstu zadatka imamo da je gama 73, pa više nećemo pisati plus gama, nego napišemo plus 73, da je jednako 180 stepeni. Alfa plus alfa, to je kao da sabiramo jabuka plus jabuka, to su dve jabuke, odnosno alfa plus alfa će biti 2 alfa, plus 73 stepena je jednako 180 stepeni. Odnosno 2 alfa će biti jednako 180 stepeni minus 73 stepena. 2 alfa će biti jednako, kada ovo oduzmemo imat ćemo da je to 107 stepeni. Alfa će biti jednako 107 stepeni podeljeno sa 2. Alfa će biti jednako, ajmo negde sa strane to da podelimo 107 sa 2. 10 podeljeno sa 2 može 5 puta, 5 puta 2 je 10, ostaje 0, spustimo sedmicu, 7 podeljeno sa 2, dvojka su sedmici sadrži 3 puta, 3 puta 2 je 6, 7 minus 6 je 1, dakle ostao nam je 1 stepen. Sad taj 1 stepen ćemo da prebacimo manje jedinica, to su minuti, 1 stepen je 60 minuta, pa sad tih 60 minuta delimo sa 2. 60 kad podelimo sa 2, to je 30, dakle imat ćemo 30 minuta, 30 minuta puta 2 to je 60, kad to oduzmemo dobijemo deljenje bez ostatka, dakle alfa će biti jednako 53 stepena i 30 minuta. Nastavljamo dalje sa zadacima, četvrti zadatak imamo da je ugao alfa jednak 48 stepeni, beta je za 19 manji od gama, potrebno je nađemo koliki su beta i gama, dakle ovako imamo neki trougao ABC, ovdje nam je ugao alfa koji je 48 stepeni, onda imamo ovdje ugao beta, ovdje imamo ugao gama. Mi znamo da je beta za 19 stepeni manji od gama. Znači, bukvalno ćemo mi da dobijemo to beta
tako što od game oduzmemo 19 stepeni. Znači ovo beta je zapravo gama minus 19 stepeni. Znači bukvalno kakvu ovdje imamo situaciju u zadatku. Imamo da nam je dato da je alfa 48 stepeni, da nam je beta takvo da je za 19 stepeni manje od gama i imamo dat ugao gama koji je nepoznat, znači potrebno da se nađe koliko je beta i koliko je gama. Pa mi primenjujemo onu opštu formulu za nalaženje nepoznatih uglova u trouglu, a to je da je zbir ova tri unutrašnja ugla u trouglu jednak 180 stepeni, alfa će biti 48 stepeni, umjesto beta ćemo pisati gama minus 19 stepeni plus gamu samo prepišemo i to treba bude jednako 180 stepeni. Evo sad ovo malo da sredimo. Ovdje imamo gama plus gama. Gama plus gama to je 2 gama. Jer kao i ovdje smo imali jednu gama i sabiramo sa još jednim gama. Kao da imate jednu jabuku i sabirate sa još jednom da dobijete dve jabuke. Dakle imamo 2 gama. Ovdje imamo 48 stepeni minus 19. To možemo da izračunamo, 48 minus 19, 18 minus 9 je 7, ovdje neće biti 4 nego 3, 3 minus 1, 2. Znači imat ćemo plus 27 stepeni, da je jednako 180 stepeni. 2 gama je jednako 180 stepeni minus 27 stepeni, 2 gama će biti jednako, ovo kad oduzmemo dobijemo 153 stepena, a samo gama će biti jednako 153 stepena podeljeno sa 2. Gama će biti jednako, aj negde sa strane podelimo 153 sa 2. 15 podeljeno sa 2 je 7, 7 puta 2 je 14, ostatak je 1, spuštamo trojku. 13 podeljeno sa 2 je 6, 6 puta 2 je 12, imamo na kraju ostatak 1 stepen. Međutim i taj 1 stepen prebacimo u 60 minuta, znači u manju jedinicu od stepena i delimo sa 2. 60 kad podelimo sa 2 to je 30, 30 puta 2 je 60 i nema ostatka. Znači dobili smo da je gama 76 stepeni 30 minuta. Ostalo nam je još da nađemo koliko je beta. Beta znamo da je jednako gama minus 19 stepeni. Beta će biti jednako 76 stepeni 30 minuta minus 19 stepeni. To isto možemo negde sa strane, recimo ovdje 76 stepeni 30 minuta minus 19 stepeni i 0 minuta. 30 minuta minus 0 minuta to je 30 minuta, 16 minus 9 to će biti 7, ovdje više neće biti sedmica nego šestica, 6 minus 1 to je 5. Znači beta će biti jednako 57 stepeni i 30 minuta i ovim smo našli ova dva nepoznata unutrašnja ugla u trouglu. Sljedeći zadatak koji zna da bude zbunjući, ali ako nacrtamo sliku i pažljivo pratimo tekst zadatka, vidjet ćemo da zadatak uopšte nije težak. Imamo u trouglu ABC neka tri ugla alfa, beta, gama i sad imamo da je beta tri puta veći od alfa. Kako to pišemo? Pa kad je beta 3 puta veći od alfa, mi možemo da ga napišemo kao 3 puta alfa. Znači ovo beta možemo pišemo kao 3 puta alfa. A gama je 5 puta veći od alfa. Ako imam da je nešto 5 puta veći od alfa, pisat ću ga 5 puta alfa. I onda znači mi imamo da je ugao alfa jednak alfi. Ugao beta je 3 puta veći od alfa, odnosno beta je jednako 3 alfa i gama je 5 puta veći od alfa, odnosno gama je jednako 5 alfa. Imamo da je alfa plus beta plus gama je jednako 180 stepeni, alfu prepisujemo plus, a umjesto pišem beta, umjesto beta ćemo pisati 3 alfa, odnosno 3 puta alfa plus, umjesto game pišemo 5 alfa i to je jednako 180 stepeni. Imamo alfa plus 3 alfa plus 5 alfa. To je kao da imamo 1 alfa i 3 alfa to je 4 alfa i 5 alfa to je 9 alfa. Znači imat ćemo da je 9 alfa jednako 180 stepeni. Alfa će biti jednako 180 stepeni podeljeno sa 9. Alfa će biti jednako 20 stepeni. I sada dobijemo betu. Beta će biti jednako 3 puta alfa, odnosno beta je 3 puta 20 stepeni, pošto je alfa 20 stepeni. Beta će biti jednako 60 stepeni. I imamo da je gama
jednako 5 puta alfa, odnosno gama će biti jednako 5 puta 20 stepeni, gama će biti jednako 100 stepeni i ovim smo također rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak, opet imamo neki trougao ABC i to takav da imamo ugao alfa i imamo unutrašnji, imamo spoljašnji alfa 1. Imamo situaciju da je ugao alfa za 39 stepeni 40 minuta manje od svog spoljašnjeg ugla. Drugim rečima, ovaj spoljašnji ugao je od unutrašnjeg ugla alfa za ovoliko veći. To jest, mi možemo da dobijemo ovaj spoljašnji ugao tako što unutrašnjem dodamo 39 stepeni 40 minuta. I također ovdje imamo u zadatku da nam je dat ugao gama da je 62 stepena. Potrebno je da nađemo koliki su uglovi alfa i beta. Znači, mi imamo situaciju da su unutrašnji i odgovarajući spoljašnji ugao da im je zbir 180 stepeni. Alfa nam je nepoznato plus, a alfa 1 znamo da je veći od alfe za 39 stepeni 40 minuta. Pomesto pišemo alfa 1, pisat ćemo alfa plus 39 stepeni 40 minuta, da je jednako 180 stepeni. Alfa plus alfa, to će biti 2 alfa, plus 39 stepeni 40 minuta, da je jednako 180 stepeni. 2 alfa će biti jednako 180 stepeni minus 39 stepeni 40 minuta. 2 alfa će biti jednako 180 stepeni, ćemo napisati kao 179 stepeni 60 minuta. I od njega ćemo oduzimati 39 stepeni 40 minuta. 60 minuta minus 40 minuta, to je 20 minuta. 9 minus 9 je 0. 7 minus 3 je 4. Jedinicu prepišemo, dakle to će biti 140 stepeni i 20 minuta. Samo alfa će biti jednako 140 stepeni, 20 minuta podeljeno sa 2, alfa je jednako 140 kad podelimo sa 2 dobit će se 70 i 20 kad podelimo sa 2 dobit će se 10. Dakle, to je 70 stepeni i 10 minuta. Ostalo nam je, znači, ovo alfa je 70 stepeni i 10 minuta. Ostalo nam je da nađemo koliki nam je ugao beta. Mi znamo da je alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni. Umjesto alfe ćemo pisati 70 stepeni 10 minuta, plus betu prepisujemo pošto ne znamo kolika je. Umjesto game pišemo 62 stepena i to treba bude jednako 180 stepeni. Dakle, beta će biti jednako 180 stepeni minus u zagradi 70 stepeni 10 minuta plus 62 stepena. Beta će biti jednako 180 stepeni minus 70 stepeni plus 62, to je 132 stepena. 10 minuta plus 0 minuta, to je 10 minuta. Zagrada ne treba, beta će biti jednako. Umjesto 180 stepeni napisat ću 179 stepeni 60 minuta i od njega da oduzmemo 132 stepena 10 minuta. 60 stepeni minus 10, to je 50, pardon, minuta. 60 minuta minus 10 minuta je 50 minuta. 9 minus 2 je 7, 7 minus 3 je 4, 1 minus 1 je 0. Dakle, beta će biti jednako 47 stepeni i 50 minuta. I dobili smo koliki nam je i ovaj nepoznati ugao beta. To je to, pozdrav!